Srbi imaju budućnost u BiH samo sa svojim institucijama i srpskom, poručio je danas premijer Radovan Višković na božićnom prijemu u Banjalučkoj kasarni Kozara. On je istakao da su za stvaranje Srpske život položili ne samo Srbi, već i pripadnici drugih naroda koji su bili pripadnici Vojske Republike Srpske, što dokazuje da Republika Srpska i po tome ima svoju državnost i priznanje. Dejtonski mirovni sporazum ovjekovječio je Srpsku, a Treći pješadijski Republika Srpska puk nastavlja tradiciju Vojske Republike Srpske, istakao je premijer Radovan Višković. Treći pješadijski puk je garant postojanja i njegovanja tradicije, junačke borbe vojske koja se borila za Srpsku i očuvanje života srpskog naroda na ovim prostorima. On je podsjetio da je za taj cilj više od 23.000 vojnika dalo život. Mi nismo nikad imali namjeru, niti smo bili osvajačka vojska, niti smo nasrtali na tuđe, nego smo isključivo branili svoje ognjište, svoju porodicu i svoje postojanje. I evo, i dokaz da smo danas ovdje je da smo u tome uspjeli. Božićni prijem u Banjalučkoj kasarni Kozara organizovala je komanda 6. pješadijske brigade sa jedinicama oružanih snaga BiH. Zamjenik ministra odbrane u Savjetu ministara Mirko Okolić istakao je da je veliki značaj obilježavanja najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića u kasarni Kozara. Što se tiče Ministarstva odbrane i oružanih snaga, mi smo morali da, pored toga što ćemo voditi računa o sebi, vodimo računa i o drugima i da budemo sposobni da pružimo pomoć i svim drugima kojima je ta pomoć bila potrebna. Božićnu trpezu blagoslovio je episkop Bihaćko-Petrovački Sergije, a povodom Božića u crkvi svetih novomučenika Jasenovačkih jutros je služena i liturgija.